da 6. oktobra izađete na izbore. Nadam se i vjerujem da ćete glasati za Ujedinjenu Srpsku. Odaberite 3 kandidata i glasajte od srca i od ono što vam je na duši. Želim sve da vas pozdravim i do pobjede! Nismo se bavili politikanstvom, nego smo se skoncentrisali na važnije stvari, a to su načini rješavanja životnih problema naših građana. Znamo šta nije dobro i šta može i mora bolje. Na tom zadatku ćemo uz vašu podršku biti u narednom periodu, jer želimo uredno vodosnabdijevanje, kanalizacioni sistem, čist vazduh, dobre školske objekte, uličnu rasvjetu, da nam zdravstveni sistem još više napreduje, da obrazujemo kadrove koji će ostajati u ovom gradu, da rade, da formiraju porodice, da imaju bogat kulturni, sportski život, da Brčko bude mjesto gdje se rado dolazi i još draže ostaje da živi. Ujedinjeni za Brčko, ujedinjeni za Republiku Srpsku, živjelo Brčko, živjela Republika Srpska do pobjede. Braćo i sestre, pozivam vas da budemo složni, jaki, nesalomljivi, da volimo i da smo odani svojoj Republici Srpskoj, da njegujemo svoje najbolje odnose sa Srbijom poslije potpisane sve srpske deklaracije, da ostanemo u dobrim odnosima sa svojim komšijama drugih nacionalnosti, da napredujemo, da nas ima više, da gradimo bolje i ljepše Brčko i da ono što mu fali kao konstituisanje velikog regionalnog centra za koga sam govorio da je na granici Evropske unije, na graničnom prelazu, da ima odličnu infrastrukturu prema Srbiji i Republici Srpskoj, da napravimo centar koji će biti pravi regionalni centar i da za 4 godine podvučemo crtu da kažemo ovo smo mi uradili. Jer pametan čovjek uvijek bira najbolje rješenje. Prvo za sebe na svom poslu, pa onda za svoju porodicu, pa onda za svoj grad, pa onda i za svoju državu. A najbolja je Ujedinjena Srpska.